Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da Agencija za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka BiH nema ovlaštenja da uspostavlja servise koji se odnose na direktnu vezu s građanima, te da uvođenje digitalnog potpisa nema zakonsko uporište i predstavlja potencijalnu opasnost za građane. Nemaju nadležnost ni zakonski osnov. Imaju sada jedan nezakoniti i neustavan servis i postoji opasnost da dođe do zloupotrebe ličnih podataka, izjavio je Karan novinarima u Banja Luci. On je naveo da je ovo i upozorenje građanima, odnosno da upotrebom ovakvog servisa rizikuju da izgube lične podatke. Mi ćemo reagovati putem naše nadležne agencije, da li je već došlo do zloupotrebe. Republika Srpska razvija tu oblast. U izradi je novi zakon. Ključno je da su podaci svih građana Republike Srpske u vlasništvu Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova. To je naša izvorna nadležnost, poručio je Karan. On je ponovio da Republika Srpska razvija svoj sistem, te da s tim u vezi IDEA nema tu mogućnost. Oni će morati da se pozabave tim servisom koji je ovog časa vrlo opasan za zloupotrebu ličnih podataka, poručio je Karan. IDEA je ranije saopštila da je kao institucija koja je međunarodno sertifikovana i nadležna za identifikacione dokumente, elektronski potpis i elektronske sertifikate vezane za identifikacione dokumente, implementirala digitalni identitet u skladu sa Zakonom o elektronskom popisu BiH.